Adem aleyhis salam Allah Želešanuhu kaže Ljude i džine sam stvorio da me obožavaju Na ljudsku zapitanost o razlogu stvaranja prvog čovjeka Kur'an nudi odgovor da Bogu robuje Allahu ne trebaju obredi Sebe opisuje sa onaj koji je bogat i kojem ništa ne treba Dok ljude opisuje kao oni koji su u stalnoj potrebi za drugim Allah Đelešanuhu ima lijepa svojstva sifat i lijepa imena esma. Voli da se tragovi njegovih svojstava vide, da se vide tragovi njegova rahmeta, moći, mudrosti. Zbog toga je stvorio stvorenja da se vidi njegov rahmet, njegovo znanje i moć. Da bi se to pokazalo stvori stvorenja, iako ta stvorenja njemu ne trebaju, kako bi čovjek shvatio koliko je u odnosu na Allaha sićušno stvorenje. Kazivanje o Ademu počinje prije njegovog stvaranja, počinje veličanstvenim nebeskim dijalogom između Allaha Đelešanuhu i Meleka. A kada gospodar tvoj reče Melekima, ja ću na zemlji namjesnika postaviti. Halifa je namjesnik, zamjenik i upravitelj. Ebu Bekri je halifa Božijeg poslanika, zamijenio ga je poslije njegove smrti, a Allah koji je uzvišen od bilo kakvog poređenja, htjede postaviti na zemlji namjesnika koji će njegov šerijat na zemlji provoditi. On vas od zemlje stvara i daje vam da živite na njoj. Zato ga molite da vam oprosti i pokajte mu se, jer gospodar moj je zaista blizu i odaziva se. Džini su manje vrijedni i manje pametna stvorenja od ljudi da bi bili namjesnici na zemlji. Ulema o džinima kaže – Najpametniji od njih je na razini intelekta desetogodišnjeg djeteta. Čovjeka je Allah stvorio u najljepšem obliku i u njega udahnuo dio svoga ruha, duha. ju upitaši, zar će ti namjesnik biti onaj koji će na njoj nered činiti i krv prolijevati? A mi tebe veličamo i hvalimo i kako tebi dolikuje štujemo. On reče, ja znam ono što vi ne znate. Kako su meleki znali da će Adem i njegovi potomci nerijet činiti i krv prolijevati? Nisu oni to izrekli, ne daj Bože, u obliku prigovora. Meleki nikad i ni jednog trena nisu Allahu neposlušni, oni su plemenita stvorenja, koji se onome što im Allah zapovijedi neće opirati i koji će ono što im se naredi izvršiti. Meleki su to rekli u vidu traženja pojašnjenja, pitaju nakon što su vidjeli kakav nered na zemlji su džini napravili. Allah je stvorio džine i dao im slobodu izbora, pa su nered zemljom provodili. A sad će stvoriti drugo stvorenje koje će možda kao i džini nevaljalo biti, nered činiti i krv prolijevati. To je značenje ovog ajeta. Meleki su se pobojali da nisu nešto propustili u ibadetu prema Allahu Đelešanuhu, htjeli su da pitaju jesmo li mi nešto propusti učinili, pa ti gospodaru naš stvaraš drugo stvorenje. Zato su rekli, a mi tebe veličamo i hvalimo i kako tebi dolikuje štujemo. Jesmo li mi šta pogriješili u veličanju i hvaljenju tebe, pa ti stvaraš drugo stvorenje? Pitanje se odnosilo na dvije informacije. Hoćeš li stvoriti stvorenje koje će nerijed kao što je džin nerijed Je smo li mi izgriješili pa pored nas hoćeš stvoriti drugo stvorenje. Alađelešanu je odgovorio: Ja znam ono što vi ne znate. Nakon takvog odgovora meleki su međusobno razgovarali, a potom zaključili sljedeće: Neka naš gospodar stvori kakvo hoće stvorenje, neće stvoriti plemenitije niti pametnije stvorenje od nas. Vidjeli su stvorenja nebesa, zemlju, vjetar, džine, rijeke, životinje i znali su da nisu jedini koji Allaha tespih čini i vjerno ispunjavaju zadaće i znali su da su oni najplemenitija stvorenja. Kada Allah tjede stvoriti Adema, salam, naredi da mu se donese prašenje sa zemlje. U hadisu kojeg bilježe ima Mahmed, Tirmizi, Ibn Hiban i drugi stoji Allah je stvorio Adema od šakije zemlje, sakupljene sa svih strana zemlje, pa sinovi Ademovi, odnosno ljudi, postaše poput zemlje. Bijel, crn, crven, između toga zločest, dobar, težak, lahak, veseo, tužan, kao zemlja. Priroda i raznolikost ljudi je iz osnove raznolikosti tla zemaljskog, sa njegovom bojom, prirodom i odlikama. Raznolikost ljudske prirode je u osnovi posljedica raznolikosti tla zemaljskog u odnosu na rasu, karakter i osobine čovjeka. Stvaranje čovjeka poče sa donesenom prašinom, zatim pokvasi prašinu i učini je glinom, zbog toga nalazimo ajete koji govore da je Adem stvoren od prašine i druge ajete koji govore da je stvoren od gline. U početku je bila prašina, pa je dodata voda, nakon čega je prašina postala glina. I kad je Melekima gospodar tvoj rekao, stvorit ću čovjeka od ilovači, njih stvaramo od ljepljive ilovači. Posebna počast je ukazana samom činu stvaranja čovjeka, o čemu uzvišeni kaže, onoga koga sam sobom stvorio. Ono što sam ja sobom stvorio, Allah nije nekog od Meleka zadužio u procesu stvaranja čovjeka, nego ga je lično sobom stvorio. Čovjeka je načinio u obliku kipa. Ostavio je ilovaču tako dok nije postala salsal, crna poput čupa. Allah Želešanu kaže Mi smo stvorili Adema od ilovače, od blata ustajalog. Nema proturječa u stvaranju čovjeka. Proces stvaranja započeo je sa prašinom koja je potom postala ilovača koja je od stajanja postala zemlja ustajala. Allah Želešanuhu kaže, mi smo stvorili Adema od ilovače, od blata ustajalog, a još prije smo stvorili džine od vatre užareni. Ajeti ukazuju na sljedeće. Zar da se poklonim onom koga si ti od ilovače stvorio reče? U drugom ajetu, od sasušene ilovače kao što je grnčarija. Ovo stvaranje je bilo u posljednjem sahatu petka, dana Allahovog, koji nije kao naši dani, dan čije se računanje razlikuje od našeg računanja. A što se tiče oblika tog kipa, imam Buhari, Ahmed i drugi bilježe hadis. Allah je stvorio Adema visokog 60 lakata i od tada pa sve do sada je svaka generacija niža i niža. Ogromno stvorenje bijaše čovjek, div, 60 aršina visok. U hadisu kojeg bilježi imam Ahmed se kaže, kada je Allah stvorio Adema, prije nego mu je dušu udahnuo, ostavio ga je neko vrijeme kipom nepomičnim. Iblis je čudeći se obilazio oko kipa. Kad je vidio da je unutrašnjost prazna, shvatio je kako se radi o stvorenju kojim je teško upravljati. Ovaj hadis je potvrda kako džini nemaju unutrašnju šupljinu kao čovjek. U drugom hadisu koje bilježi taberi od Ibni Abasa se kaže kako je Allah naredio da mu se donese komad zemlje pa je tako i učinjeno Adem je stvoren od ilovače ljepljive, Iblis mu je govorio zbog nečeg važnog si stvoren. Zatim bi ulazio na usta Ademova i izlazio na stražnicu melekima govoreći ne bojte se ovoga, ako ja budem imao vlast nad njim uništiću ga a ako on bude meni nadređen, sigurno ću mu neposlušan biti. Ovdje počinje i blisovo neprijateljstvo sprem Adema, salam, od prvog susreta i samog početka. Potom je Allah udahnuo dušu u Adema, o čemu ajeti govore. I kada mu dam lik i u njeg udahnem dušu, vi mu se poklonite. Isaov slučaj je u Allaha isti kao i slučaj Ademov, od zemlje ga je stvorio, a zatim rekao budi i on bi. U hadisima se spominju detalji udahnuća duše u Adama a.s. Kad je udahnuta duša došla u glavu, Adem kihnu, a meleki mu rekoše, reci elhamdulillah. On to izgovori, Allah mu reče, rahim eke rabbuk, tvoj gospodar ti se smilovao. Pogledajte, prije nego je u potpunosti udahnuo dušu, gospodar se smilovao čovjeku. Kad duša dođe u oči Ademove, poče promatrati džennetske plodove, a kad dođe u trbuh, zaželi Adem te plodove. Prije nego je duša došla u noge, pohiti Adem plodovima dženneta, da ih proba da jede. Na to se odnose riječi uzvišenog čovjek je brzopletim stvoren. Uvijek žurba i nekakva brzina. Prije nego je duša stigla u noge, požurio je da okusi plodove. Ovaj događaj poznat kao misak se spominje u brojnim ajetima i hadisima. Bilježi se od Musa ibn Jesara radijallahu anhu da je Omer radijallahu anhu upitan o značenju ajeta. I kada je gospodar tvoj iz kičmi Ademovih sinova izveo potomstvo njihovo i zatražio od njih da posvjedoče protiv sebe, zar ja nisam gospodar vaš, Oni su odgovorili, jesi, mi svjedočimo. I to zato da na sudnjem danu ne reknete, mi o ovome ništa nismo znali. Ili da ne reknete, naši predsi su prije nas druge Allahu ravnim smatrali, a mi smo pokoljenje poslije njih, začeš nas kazniti za ono što su lažljivci činili. Pa Omer radi Allahu Anhu reče, čuo sam Allahovog poslanika sallallahu aleyhi ve sellem da je rekao, Doista je Allah stvorio Adema, pa ga svojom desnicom potrao po leđima i iz njih izvadio sve potomstvo Ademovo do sudnjega dana. Potom mu reče, ove sam stvorio za džennet i radit će dijela stanovnika dženneta, a ove sam stvorio za vatru i radit će dijela stanovnika vatri. Jedan čovjek upita, Allaho poslaniće, čemu onda sav naš trud kad je sve određeno? Reče, Zaista Allah Želešanuhu, ako je čovjeka stvorio za džennet, uputi ga na dijela stanovnika dženneta, sve dok ne umre radeći dijela džennetlija i uvede ga u džennet. A ako je stvorio čovjeka za džehennem, uputi ga na dijela džehennemlija, sve dok ne umre radeći dijela stanovnika džehennema. Svakom je olakšano ono zbog čega je stvoren. I tako, hvalje neka je Allah, vidimo ljude kako čine ogromno dobro sa nevjerovatnom lahkoćom i jednostavno, dok drugi čine nezamisliva zla. Svakom je olakšano činjenje dijela zbog koji je stvoren. To je jedno od značenja kadera Allahovog određenja i sudbine. Konačno, čovjek je slobodan da bira vlastiti put i to je dio pitanja o sudbini. Kad je Allah stvorio Adema i udahnuo dušu u njega, naredi Melekima i Iblisu da učine seždu Ademu. Iblis je bio dobri džin koji do tada nikada nije neposlušan Allahu bio, te ga Allah zbog toga na nebesima nastani. Allah Želešanu hu kaže, mi smo Adema stvorili i onda mu oblik dali, a poslije Melekima rekli, poklonite mu se. I oni su se poklonili, a Iblis nije. On nije htio da se pokloni. Zašto se nisi poklonio kad sam ti naredio, upita on. Ja sam bolji od njega, mene si od vatre stvorio, a njega od ilovači, odgovori on. E onda izlazi iz dženneta, reče on. Ne priličiti da u njemu prkosiš, izlazi, ti si zaista od onih prezrenih. Kako ćeš se ti oholiti, izlazi i blista da zatraži. Daj mi vremena do dana njihova oživljenja, zamoli on da toliko dugo živi, pa mu Allah reče, daje ti se vremena. E zato si odredio, pa sam u zabludu pao, reče, kunem se da ću ih na tvom pravom putu presretati, pa ću im sprijeda iz straga, iz desna, s lijeva prilaziti i ti ćeš ustanoviti da većina njih neće zahvalna biti. Izlazi iz njega pokuđen i ponižen, reče on tobom i svima onima koji se budu povodili za tobom, doista ću džehennem napuniti. Brojni su ajeti koji pojašnjavaju blisovo odbijanje da učini seždo Ademu alaihi Ovom prilikom izdvojit ćemo sljedeće kuransko kazivanje o tome. I kada reko smo Melekima, poklonite se Ademu, oni se svi osim iblisa blisa pokloniši. Zar da se poklonim onome koga si odilovače stvorio, reče? Reci mi, reče onda, evo ovoga koga si iznad mene uzdigao, ako me ostaviš do smaka svijeta, sigurno ću, osim malobrojni, nad potomstvom njegovim zagospodariti. Odlazi, reče on, onima koji se za tobom budu poveli i tebi, kazna džehennemska bit će vam puna kazna. I zavodi glasom svojim koga možeš i potjeraj na njih svoju konjicu i svoju pješadiju, i budi im ortak u imecima i u djeci i daje im obećanja, a šeitan ih samo obmanjuje, ali ti doista nećeš imati nikakve vlasti nad robovima mojim, a gospodar tvoj je dovoljan kao zaštitnik. Dakle, mnogo ajeta pojašnjava prvi grijeh prema Allahu Đalešanuhu. Prvi koji je direktno odgovorio neposluhom gospodaru svih svjetova bio je Iblis prokleti. Zbog toga ga Allah naziva kafirom, onaj koji niječe, poriče i prikriva Allahove blagodati. Uzrok prvog grijeha bila je oholost. Stoga Ulema kaže, bit svakog grijeha je oholost. Otuda toliki broj hadisa koji upozoravaju na problem oholosti. Neće ući u džennet onaj u čijem srcu bude koliko trun oholosti. Ko se oholi porijeklom, odjećom, djecom ili autom, čini srž griješenja, da Muhammed sallallahu alaihi ve sellem, kad je čuo ashaabe da ističući svoju pripadnost islamu skandiraju o ensarije, a drugi skandiraju o muhađiri, je povikao ostavite se toga, to je crkotina, to je smrad. Nacionalizam, regionalizam ili lokalizam je klica zla. Nemoj se oholiti nad radnikom, komšijom ili siromahom. Prvi grijeh prema Allahu je proizašao iz oholosti. Tako je stvoren Adem i tako je bio njegov početak. Kada je duša došla u noge Ademove, Allah želešanuhu mu reče, idi oni melekima i reci im, Esselamu aleikum. Jezik kojim je govorio Adem je bio arapski. Ode i reče im, Eselamu aleikum. Odgovoriše, Wa aleike selam wa rahmetullah. Allah mu reče, ovo je tvoj pozdrav i pozdrav tvojih potomaka. Selamom se pozdravljamo i ponosimo jer time baštinimo Allahu pozdrav ljudima od vremena stvaranja čovjeka. Selam znači mir i spas. I pouči on Adema nazivima svih stvari. Stvoren je i zna nazive svih stvari i čemu služi. Čemu je Allah Đelešanuhu podučio Adema alaihi salam? Komentatori Kur'ana, posebno Ibnu Abbas, kažu ovo je životinja, ovo ptica, ovo drvo, ovo je more. Tako spominje Ibn Abbas. Allah Želešanuhu ga je podučio nazivima svih stvari na nebesima i zemlji. Adem je znao imena svih stvari. Allah ga je podučio svim prvim zanatima i uzvisio ga ne samo tijelom i fizičkom snagom, nego i intelektom i mudrošću. I poučio na Adema nazivima svih stvari, a onda ih predoći melekima i reče Kažite mi nazive njihove ako istinu govorite. Kakva je veza istine sa ovim ajetom? Sjećate li se šta su meleki rekli kad su obaviješteni o stvaranju čovjeka? Rekli su, neka stvori kakvu hoće stvorenja, ali neće biti bolje i pametnije od nas. Pa im Allah pokaza da je Adem bolji od njih time što im naredi da mu seždu učini. Bila je to seždetu tekrim, sežda počasti, a ne seždetu libadeti, sežda robovanja. U ranijim vjerozakonima sežda počasti je bila dozvoljena, pa je Jakub a.s. sa sinovima učinio seždu Jusufu a.s., ali je u kasnijim vjerozakonima Božijih poslanika ta sežda dokinuta. Ovdje Allah Žilšanuhu želi Melekima pokazati kako je Adem znaniji od njih. Dakle, ako je istina ono što govorite, deder kažite nam nazive njihove. Hvaljen neka si rekoše oni. Mi znamo samo ono o čemu si nas ti podučio, ti si sveznajući i mudri. O Ademe, reče on, kaži im ti nazive njihove. I kada im on kaza nazive njihove, Allah reče, zar vam nisam rekao da samo ja znam tajne nebesa i zemlje i da samo ja znam ono što javno činite i ono što krijete. Šta su to krili meleki? Krili su riječi, mi smo bolji i učeniji od bilo kojeg stvorenja kojeg Allah stvori. Obratite pažnju, kada čitamo o poslanicima, počinjemo shvatati Kur'an, zbog toga kažemo kako se bez poznavanja, kazivanja o poslanicima ne može razumijeti Kur'an. Potom Allah Đelešanuhu stvori havu. Nije stvorio u isto vrijeme kada je Adem a.s. nego kasnije. Iako je bio u džennetu, Adem je stalno osjećao određenu tjeskobu, sam, Jednog dana dok je Adem spavao, Allah Želešanuhu uze rebro iz Ademove lijeve strane, tu kost prekri mesom i od nje stvori havu. O tome Allah Želešanuhu kaže, o ljudi, bojte se gospodara svoga koji vas od jednog čovjeka stvara, a od njega je i drugu njegovu stvorio. Kad se Adem probudio, ugleda ženu kako sjedi pored njega. Upita je, šta si ti, žena? Zbog čega si stvorena? da se uz mene smiriš. Smiraj, zbog toga je stvorena. Meleki ugledaše ženu kako razgovara sa Ademom. Opaziše novo stvorenje različito od Adema. Htjedoše još jednom ispitati znanje Ademovo, te ga upitoši. Kako se zove? Hava. A zašto Hava? Zato što je stvorena od nečeg živog. Hava je stvorena od Adema koji je bio živ. Bilježi imam muslim od Ebu Hureri radijallahu anhu da je Resulullah sallallahu alaihi ve sellem rekao Ko vjeruje u Allaha i sudnji dan neka govori samo ono što je korisno ili neka šuti i lijepo sa ženama postupajte. Zaista je žena stvorena od rebra, a rebro je na vrhu najkrivlje. Ako ga pokušaš potpuno ispraviti, puknut će. Ako ga ostaviš takvog, stalno će se još više iskrivljivati. Lijepo sa ženama postupajte. U vjerodostojnom hadisu o Ibrahimovoj ženi Sari kaže se kako je ona bila najljepša žena na svijetu poslije Havi. Hava je apsolutno najljepša žena ikada. Potom Iblis poče nagovarati Adema a.s. na neposluha Allahu. To nagovaranje je bilo u džennetu. Nakon što su Adem i Hava Allahovom voljom nastaneli džennet, gospodar im reče i kada reko smo o Ademe, živite ti i tvoja žena u džennetu i jedite u njemu koliko hoćete i odakle god želite, ali se ovom drvetu ne približavajte pa da sami sebi nepravdu učinite. Džennet prostran kao nebesa i zemlja, sve je bilo na raspolaganju i dozvoljeno Ademu i Havi osim približavanja jednom stablu, život bez umora, poteškoća i oskudijevanja, savršeni komoditeti. Prije nego je šeitan počeo nagovarati Adem a.s. Allah Želešanuhu upozori Adema riječima. Rekli smo, Ademe, zaista je šeitan tebi i ženi tvojoj neprijatelj i ne dozvolite da vas izvede iz dženneta pa da patnje osjetite. I u njemu nećeš ni ogladnjeti ni go biti. Oni koji kažu kako je insan u početku bio bez odjeće pa je naučio praviti odjeću i obuću nisu u pravu. Allah je Ademu dao odjeću u džennetu i dao mu je odjeću na dunjaluku. Dali smo vam odjeću kojom ćete pokrivati stidna mjesta vaša, a i raskošna odijela, ali odjeća bogobojaznosti, to je najbolje. Od samog početka razgolišenost nije bila svojstvana Ademu i Havi. U njemu nećeš ni ožednjeti, ni žegu osjetiti. Potpuno uživanje u džennetskim ljepotama, Ovdje je počelo i blisovo nagovaranje Adema, alaihi salam. Počnemo govoriti kako je baš to drvo koje mu je zabranjeno zapravo drvo vječnosti, moći i vlasti. I šeitan im poče bajati da bi im otkrio stidna mjesta njihova koja su im skrivena bila i reče gospodar vaš vam je zabranio ovo drvo samo zato da ne biste meleki postali ili da ne biste besmrtni bili. Ako dotaknete drvo, više nećete biti prolazni ljudi nego meleki vječni, ubjeđivao ih je šeitan. I zaklinjaše im se, ja sam vam zaista savjetnik iskreni. Mnogi ljudi iz šeitanove družine se često zaklinju kako su oni dobro upućeni i kako time žele samo savjet dati. I na prevaru njih dvoje zavede. Pomjeri ih. Živite u džennetu, hej, Ademe i Hava šta hoćete, ali hvalje neka je Allah, čovjek je brzoplet u biće. A kada oni drvo okusiše, stidna mjesta njihova im se ukazaši. Spade odjeća sa njih dvoje i golišavost se ukaza. Postidješe se Adem i Hava. Stid je u ljudskoj prirodi koja se od vremena Adema, alehi salam i Havi, zgražava razgolišenosti. I oni posebi sebi lišće stavljati počeše a Adem je trčeći bježao sa mjesta počinjenog grijeha. Allah ga zovnu, kako se u hadisima bilježi, zar to bježiš od mene, Ademe? Gdje to misliš da možeš pobjeći? Gospodaru, stidim se tebe, stid me je, jarabi. Zar vam to drvo nisam zabranio, zovnu i gospodar njihov, i rekao vam, šeitan vam je zbilja otvoreni neprijatelj. Kako su postupili Adem i Hava nakon učinjenog grijeha? Jesu li ustrajali u grijehu poput blisa nakon što je odbio Serž do Ademu učiniti? Nisu. Priznali su grijeh i zamolili Allaha. Gospodaru naš rekoše oni, sami smo sebi krivi. Iako nam ti ne oprostiš i ne smiluješ nam se, sigurno ćemo biti izgubljeni. Zbog jednog drveta u džennetu, na izgled lahak ispit za njih, ali se gospodar naljuti i reče, izlazite, reče on, jedni drugima bit ćete neprijatelji. Na zemlji ćete boraviti i do smrti ostati. Na njoj ćete živjeti, na njoj ćete umirati i iz nje oživljeni biti, reče on. Brojni ajeti govore o ovom događaju, pa tako u suri Taha se kaže A kada smo Melekima rekli poklonite se Ademu, svi su se oni poklonili, samo Iblis nije htio. O Ademe rekli smo, ovaj je doista neprijatelj tebi i tvojoj ženi, Zato nikako ne dozvoli da on bude uzrok vašeg izlaska iz dženneta, pa da se onda mučiš. U njemu nećeš ni ogladnjeti, ni go biti. U njemu nećeš ni ožednjeti, ni žegu osjetiti. Ali šeitan mu poče bajati i govoriti. O Ademe, hoćeš li da ti pokažem drvo besmrtnosti i carstvo koje neće nestati? I njih dvoje pojedoše s njega, i ukazaše im se stidna mjesta njihova, pa počeše po njima lišće džennetsko stavljati. Tako Adem nije gospodara svoga poslušao i s puta je skrenuo. Poslije ga je gospodar njegov i zabranikom učinio, pa mu oprostio i napravi put ga uputio. Izlazite iz njega svi, reče on, jedni drugima ćete neprijatelji biti, od mene će vam uputa dolaziti i onaj ko bude slijedio uputu moju neće zalutati, i neće nesretan biti. Dakle, tako Adem nije gospodara svoga poslušao, iz puta je skrenuo. Poslije ga je gospodar njegov izabranikom učinio, pa mu je oprostio i napravi put ga u putju. Potom mu je Allah oprostio i naredio mu da se na zemlji nastani. Ispusti se Adem na zemlju, Allah ga je podučio riječima i oprostio mu ovaj grijeh. Komentatori Kur'ana kažu kako su riječi Gospodaru naš, sami smo sebi krivi i ako nam ti ne oprostiš i ne smiluješ nam se, sigurno ćemo biti izgubljeni. To je dova griješnika, pa ko zgriješi Allahu neka uči ovu dovu. Na zemlju zajedno sa Ademom siđoše Hava i Blis. Na kojem mjestu je sišao Adem? Predaje koje govore o tome se razlikuje. Ibn Abbas kaže, spušten je Adem u Indiji, a Hava je sišla u Džidi pa je Adem tražio sve dok se ne sastadoše na Arefatu. Zato se zove Arefat, spoznaja, upoznavanje, mjesto na kojem su se upoznali Adem i Hava na Dunjaluku. Potom Allah Želešanuhu kaže i od njih dvoje mnoge muškarce i žene rasijao. Taberi bilježi da je Hava u 20 porođaja rodila 40 rodjeci, Svaki put bi rodila blizance, brata i sestru. Prvi su rođeni Kabil i Kulejm, a zadnji Abdul Mugis i sestramu Ummul Mugith. Broj ljudi se poče povećavati. Poslanik svima njima bio je Adem a.s. Svi ljudi za života Adema a.s. bili su monoteisti. Svi ljudi su bili jedan ummet. Ibn Hiban u Sahihu bilježi da je Ebu Zer pitao Muhammeda a.s. Ko je bio prvi vjerovjesni kresul? Adem, reče poslanik. Ebu Zer upita, poslanik kojim je spuštena objava? Da, reče poslanik, sallallahu alaihi ve sellem. Allah Želešanhu je direktno razgovarao sa Ademom. Ibn Đerir i Ibn Kesir bilježe od Ebu Musaela Šarija da je Allah, kad je protjerao Adema iz dženneta na zemlju, podučio ga raznim zanatima, Čovjek je od početka bio učen i znan. Postavlja se pitanje kako je moguće da se danas otkriju plemena koja žive van svih tokova civilizacije u Lema veli, oni su se izgubili od ostatka svijeta, ali je civilizacija počela sa prvim čovjekom. Potom se ljudi razmnožiše i nastade prvi grijeh na zemlji. Kabilovo ubistvo Habila. Koran nam kazuje o događajima vezanim za dvojcu Ademovih sinova, Kabil je bio prgave naravi i bavio se zemljoradnjom. Habil je bio blage naravi i bavio se stočarstvom, a poznato je kako su pastiri brižni i blagi prema životinjama. U početku je čovečanstvu trebao poseban ženitbeni zakon. Danas je zabranjen brak brata i sestri. Na početku ljudske vrste svi su bili braća i sestre. Svi su bili Ademova i Havina djeca. Tako je Kabil po tadašnjem zakonu mogao oženiti bilo koju sestru osim blizanke sa kojom je rođen. Isto je važilo i za Habila. Sestra blizanka Habilova je bila manje lijepa od Kabilove sestri blizanki. Habil nije želio da njegova ljepša sestra bude bratova žena. Htio ju je za sebe što mu je bilo ženitbenim zakonom toga doba zabranjeno. Ademov šerijat im je to branio pošto je Adem bio vjerovjesnik sa objavom. Resulu su imali svoje vjerozakone, šerijat, a ne bi su slijedili vjerozakon ranijeg Resula. Kabil je bio srdit na takvu zakonsku odredbu Ademovog zakona. Ademov zakon je također propisao i kurban. Imali su znak koji je kurban kod Allaha primljen. Onaj kurban kojeg vatra spali kod Allaha je bio primljen. Braća su se razišli u mišljenju i zatražili su da im Allah presudi čiji kurban bude primljen, on je u pravu. Habil prinese kao kurban najboljeg brava kojeg je imao, a Kabil ubuđalo u povrće. Došli su narednog dana i vidješe kako je Habilov kurban primljen. Kabila bije s obuze, nije mu želio dati sestru, još mu ni kurban nije primljen. Šeitan mu, nagovarajući ga, reče, ubij brata. Kabil odluči to i učiniti. Nisu znali šta je to ubijstvo. To će biti prvo ubijstvo i prva smrt na zemlji. Mirno je otišao bratu i rekao mu, ubiću te. Habil mu reče, ako ti hoćeš mene ubiti, ja ruku svoju pružiti na tebe neću. Samo će se moji grijesi pridodati tvojim. U mrkloj noći, dok je Habil spavao, Kabil ubi brata udarivši ga kamenom u glavu. I tako nasta prvi zločin ubijstva. Nakon toga Habil nije znao šta da radi sa mrtvim bratom. Prva smrt se desila, šta je sada činiti? Poče ga nositi, pa zastane, pa opet. U tom stanju Allah posla dva gavrana koji se pobiše, pa jedan ubi drugoga. Zatim gavran iskopa rupu i zatrpa ubijenog suparnika. Kabil od gavrana nauči kako da pokopa tijelo mrtvog brata. Zbog ubijstva se poče kajati. Kako je mogao tako nešto učiniti bratu? Grizla ga je savjest, ali oprost od Boga ne zatraži. Iskrenom pokajanju nije dovoljno samo kajanje, nego se mora i stikfar činiti, mora se tražiti oprosta od Allaha Želešanuhu. Allaha Želešanuhu nam spominje ovo kazivanje u Kur'anu, u Suri, El Maide, u kojem se kaže I ispričajmo dvojici Ademovih sinova onako kako je bilo, kada su njih dvojica žrtvu prinijeli, pa kada je od jednog bila primljena, a od drugog nije. Ova je rekao, sigurno ću te ubiti. Allah prima samo od onih koji su dobri, reče on. A kada bi ti pružio ruku svoju prema meni da me ubiješ, ja ne bih pružio svoju prema tebi da te ubijem. Jer ja se bojim Allaha, gospodara svjetova. Ja želim da ti poneseš i moj i svoj grijeh i da budeš stanovnik u vatri a ona je kazna za sve nasilnike. I strast njegova navede ga da ubije brata svoga, pa ga on ubi i posta jedan od izgubljenih. Allah onda posla jednog gavrana da kopa po zemlji da bi mu pokazao kako da zakopa mrtvo tijelo brata svoga. Teško meni povika on, zar ja ne mogu kao ovaj gavran da zakopa mrtvo tijelo brata svoga i pokaja se. Imam tirmizi i bilježi od Sad ibn Ebi Vekasa da je u vrijeme nemilih događaja vezani za Osmana ibn Afana rekao kako je čuo Muhammeda sallallahu aleyhi ve sellem da je rekao Doći će vrijeme iskušenja, fitneta. Onaj ko bude tada sjedio bit će bolji od onoga ko bude stajao, a onaj ko bude stajao bit će bolji od onoga ko bude žurno išao. U vremenu smutnje i nereda, kako se kaže u hadisu, budi ubijeni Allahov rob, a nemoj biti Allahov rob ubica. U hadisu kojeg bilježi imam Ahmed i drugi, osim Ibn Davuda, stoji Nepravedno se ne ubije ni jedna osoba, a da prvi sin Ademu, Kabil, ne snosi dio tog grijeha, jer je on prvi koji je ubio. Pogledajte taj grijeh. Nije samo da je ubio brata, nego je taj čin učinio običajem, a svako ko uvede ružan običaj nosit će grijeh svih oni koji ga budu u toj vrsti grijeha slijedili. Nakon ubista Kabil pobježe. Nije želio da se suoči sa Ademom. Sa porodicom se nastani u dolini. Adem je živio blizu brda. Potomaka Kabilovih postade mnogo. Počeše nemoral činiti. Nisu kipove obožavali, ali su, imajući posve malo svijesti o Bogu, radili mnoge grijehe. Ljudi se podijeliše na dvije skupine – loši sa Kabilom, a dobri sa Ademom i ostalim sinovima. Kasnije ćemo se vratiti ostatku priče o Kabilu. Adem je živio 960 godina. Pred smrt Adem a.s. je ostavio Šita da vodi čovječanstvo putem poslanstva i dobročinstva. Šit znači poklon dar od Allaha, jer se rodio nakon ubistva Habila, zbog kojeg je Adem mnogo tugovao. Abu Zer priča kako je čuo Resulullaha sallallahu aleyhi ve sellem kad je rekao Allah je objavio stotinu suhufa i četiri knjige. Samo šitu je objavio 50 suhufa. Suhufa u kojima su bili upute i zakoni po kojima će ljudi organizirati život. Početak čovječanstva je trebao preciznu organizaciju. Adem je podučio šita većini znanja kojeg je imao, ali ga nije mogao podučiti svemu onome Čemu je njega Allah podučio? Adem je direktno od Allaha podučen. Samo je to savršena poduka. Svako ljudsko podučavanje je nepotpuno. Šit je ljude počeo podučavati zanatima, računanju dana i noći, kulturi, ibadetu i sl. Imami Ahmed bilježi zanimljivu predaju. Vidio sam šeha koji je držao predavanje u Medini. Upitao sam, ko je ovo? Ubejd ibn Kab jedan od najupućenijih ashaba u Kur'an i njegov komentar, kazivao je Kad je Ademu došao smrtni čas, rekao je sinovima svojim Poželio sam se dženeckih plodova. Dženecki plodovi su kao dunjalučki, jabuka, nar, grožđe, samo što nisu podložni propadanju kao dunjalučki plodovi. Sinovi moji, idite i potražite ih. Djeca odoše ne bili babi donijeli tih plodova. Idući tako sretoše meleke u liku ljudi, u rukama im bijaše ćefini, tabut, namirisani i druge stvari potrebne za ukop. Rekoše, o sinovi Ademovi, šta tražite? Babo nam je bolestan, zaželio se plodova dženeta. Vratite se, vaše emocu je došao kraj. Kada ih Hava ugleda, poznade da su meleki. Priđe Ademu i poče ga nagovarati, nije željela da umri. Adem joj reče, dalje od mene, dosta mi je bilo tvoga nagovaranja. Ostavi mene i meleke moga gospodara uzvišenog. Meleke je ademu dušu uzeše, okupaše ga, mezar mu načiniše i prije nego ga pokopaše, dženazu mu klanjaše. A sinovima Ademovim rekoše, o sinovi Ademovi, ovako sa umrlim postupajte. Umre Adem a.s. nakon života cijelog provedenog u pokornosti Allahu Đalešanuhu. Nikada, Osim jednom kada je kušao plodove drveta, neposlušan Allahu Đelešanuhu nije bio. Naš otac Adem, Aleyhi salam, je veliki uzor kako se živi na zemlji robuje Allahu Đelešanuhu. A naša majka Hava umrla je godinu dana nakon Ademove smrti.